Kompanije Nike Sport Vision kao lideri u prometu sportske opreme i ovoga puta podržali su ovaj događaj pokazujući zašto je njihova pozicija na tržištu neupitna. Do sada su održana 3 treninga u 3 grada Bosne i Hercegovine, a posle uspješno organizovanih treninga u Bijeljini, Brčkom i Sarajevu, ekipa stiže u Mostar. Ove godine kompanija Sport Vision podržava ovu manifestaciju još jednom, jer smo vidjeli da je ovo koncept koji promoviše i motiviše mlade dame, mlade žene, a i one malo starije, da brinu o svom zdravlju, da vode računa o svom izgledu, i kompanija Sport Vision sa brendom Nike je ovu manifestaciju podržala i ove godine. Veliko interesovanje građana pokazuje da ćemo i ovoga puta moći da se pohvalimo odličnim rezultatima i da ostvarimo svoju misiju, navodi fitness šampionka Marija Savić-Srećković, a to je podizanje nivoa svijesti građana o važnosti i prednostima vježbanja. 7 fitness instruktora, DJ, videoprodukcija, TV ekipe, radiostanice, web portali, blogeri, svi su uključeni u ovaj projekat. Ove žene i devojke koje su danas došle bez ikakvog izgovora, jel tako? Najčešće nalazimo izgovore za nevežbanje, da su one šampioni. Mislim da smo danas svi ovdje neki šampioni i pobjednici, i hvala za ovo, za ovu etiketu da sam specijalni gost, ali ja mislim da su ovdje svi danas pobjedili. Ja smatram da je ovo jedan divan način da se ljudi motivišu i da im se na neki način predstavi važnost fizičke aktivnosti. Ja evo već 20 godina pričam koliko je to važno i koliko je važno za jedan zdrav život ne samo trenirati, nego voditi računa o ishrani i o odmoru. Do sada su održani treninzi u Bijeljini, Brčkom, Sarajevu, a ove godine u program uvrštena je i Tuzla. Fitness instruktori iz Tuzle također su učinili ovaj sportski spektakl nezaboravnim. Znala sam da su ljudi osvješćeni sportom, ali baš evo u ovolikom broju da su došli. Zaista je divno za pogledati. I ova godina će biti obogaćena i Tuzlom. Dolaze u Tuzlu 25. u 12 sati na Trgu Slobode i nadamo se da će doći dosta vježbača kako iz Tuzle, tako i iz drugih gradova. Evo, mi smo došli, nas 15-ak iz Tuzle, da podržimo ovaj događaj. Nadam se da će doći neko iz Bijeljine da podrži nas. Preko 200 vježbača okupilo se na gradskom trgu, gdje su podršku sportu i zdravom načinu života i ove godine dale kompanije Sport Vision i Nike. Za vježbače su obezbjedili majice, a kao poklon patike je dobio najsrećniji učesnik. Izađite, trenirajte, ustose i zabavite. Stvorite naviku da vodite računa o svom tijelu i zdravlju. To je najmanje što možete učiniti za sebe.